I zamislite danas jednog Modrića ili Džeku ili Mitrovića nakon 10 godina reprezentacije ili 100 utakmica kažeš mu ta zemlja ne postoji i to što si ti radio to ne postoji, jednostavno maltene ne smiješ ni reći da si bio dio svega toga. Kao nacija smo razvojeni, ubijeni, fudbalski klub i svi klubovi na teritoriji i bivše Jugoslavije, da ne govorim samo o srpskim klubovima, jer onda kad smo mogli da napredujemo, da živimo drugačije, da igramo češće u Evropi, da pravimo neki rezultat, ne svake godine budemo prvi u Evropi, ali da igramo češće Evropu, i mi i svi klubovi sa ovih prostora, mi smo bili kažnjeni. E sad, to je na drugu stranu, neki su dobili igrači. Ja uvek kažem mojim igračima, mojim drugarima, sad neću spominjati imena, da nije došlo do raspada stare Jugoslavije, mnogi igrači ne bi ni igrali fudbal, zato što ne bi mogli da dođu na red. Da.